Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić izjavio je da ni on ni SDS neće učestvovati u radu Skupštine sve dok sud ne odluči da li su smjene gradskih funkcionera zakonite. Optužio je novu skupštinsku većinu da se bavi samo kadrovskim pitanjima i da nije pokrenula ni jedan projekat za građane Bijeljine. Nova lokalna vlast kaže, promjenom skupštinske većine spriječene su nezakonite radnje i zloupotrebe budžetskog novca, posebno u predizbornoj kampanji. Nova skupštinska većina smijenila je za kratko vrijeme oko 50 funkcionera. Osim načelnika gradskih odjeljenja i direktora lokalnih preduzeća i ustanova, smijenjeni su i članovi skupštinskih komisija koji ne pripadaju strankama u vlasti Bijeljine, naveo je gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić. Mi nećemo učestvati u radu skupštine sve dok se ne riješi pitanje nelegalnih smjena kao gdje mi mislimo. Sud još nije donio odluku. Kad sud donosi odluku, mi ćemo ispoštovati bilo kakva da bude. Da li je u skladu sa zakonom smijenjen zamjenik gradonačelnika, načelnici i u skladu s tom odlukom ćemo se mi ponašati. Mićić je ipak naveo da poštuje novu skupštinsku većinu koja neosporno ima 16 odbornika. Odbacuje optužbe da opstruiše preuzimanje gradskih odjeljenja od strane novih načelnika, rekavši da sa trojicom od njih već sarađuje, dok je za nove načelnike u odjeljenjima za privredu i stambeno-komunalne poslove naveo da su ga izdali. Predstavnici nove skupštinske većine kažu da im je osnovni cilj bio da spriječe nezakonito zapošljavanje, nepotizam i trošenje javnog novca u predizbornoj trci, za što su bila pripremljena i nova zaduženja. Spriječili smo kriminal, znači Miće Mićića, i spriječili smo da se sredstva iz budžeta troše na nelegalan način. Što se tiče zaduženja, mi znamo da gospodin Mićić zna samo da se zadužuje, a slobodno nek se on privatno zaduži koliko god hoće i nek uđe privatno u predizbornu kampanju. Predstavnici nove skupštinske većine okupljene oko SNSD-a zatražili su i da upravna inspekcija utvrdi da li je bilo nepoštovanja zakona prilikom zapošljavanja administrativnih radnika i savjetnika u gradskoj upravi.